Potpisanim ugovorom obezbeđena su sredstva za izgradnju vodovoda u dvije ulice u povratničkom naselju Vrbanja na području Banja Luke. Sredstva u iznosu od 60.000 maraka obezbijedio je Sekretarijat za raseljena lica i migracije Republike Srpske, a dio će izdvojiti grad predstojećim projektima vodosnadbijevanja pod nazivom Voda 2. To će biti dio za sufinansiranje vezan sa našim blokom Voda 2, jer je u bloku Voda 2 predviđena i kanalizaciona mreža u Vrbanji. Konkretno u ovom momentu to su ulice Adeline Irbi i Carigradska, Đurđevdanska, izvinjavam se, dok imamo nešto više sredstava od dvije ulice, a nešto manje od tri, ako mogu tako da kažem. Za Carigradsku ulicu će prema riječima gradonačelnika biti potrebna dodatna sredstva. Uporedo se radi na rješavanju stambenih pitanja izbjegličke i povratničke populacije na području grada koji se vode kroz tri programa. U završnoj fazi je projekat izgradnje stambenih zgrada sa 48 stanova u Kuljanima, čije useljenje se očekuje u martu ove godine. Istovremeno u početnoj fazi je izgradnja 50 stambenih jedinica u naselju Ada. Mi smo trenutno u fazi da smo završili izbor projektanta koji treba u narednom periodu da u saradnji sa gradom Banja Lukom obezbijeti građevinsku dozvolu za sam objekat, a pored toga grad Banja Luka će paralelno raditi građevinsku dozvolu za komunalnu infrastrukturu. Najavljeno je da će na osnovu juče potpisanog sporazuma na provođenju državnog projekta stambenog zbrinjavanja početi izgradnja 53 individualne kuće na teritoriji Banja Luke za interno raseljena lica i izbjeglice iz Hrvatske.